U nedelju 29. avgusta navršava se tačno 500 godina od kako su Turci 29. avgusta 1521. godine okupirali grad Beograd. Sve beogradske crkve, pravoslavne i katoličke, pretvorene su tada u džamije, a preživelo srpsko stanovništvo silom je naterano na marš smrti do Carigrada gde su preseljeni. Tako je počela 346 godina duga turska okupacija Beograda i najteži period u istoriji grada. Tim povodom u subotu 28. avgusta u hramu Svetog Save na Vračaru njegovo preosveštenstvo episkop Remezijanski gospodin Stefan, vikar patrijarha srpskog gospodina Porfirija, služio je pomen i uzneo molitve Gospodu i Presvetoj Bogorodici za pokoj duša svih preminulih. Da Gospod Bog nastani duše njihove tamo gde pravednici počivaju. Božiju carstvo nebesko, oproštaj i otpuštenje grehova i sagrešenja njihovih, od Hrista, besmrtnog cara i Boga našeg, zamolimo. Gospodu se pomolimo. Duhova i svakoga tela, ti si smrt sa troje đavola pobedio i život svetu tvome darovao. Ti sam, Gospode, u pokoj duše usnuli slugu tvojih, vojnika i vojskovođa, koji živote svoje položiše, braneći veru i otadžbinu našu i svih nevino postradalih braća i sestara naših, u mestu svetlom, u mestu cvetnom, u mestu odmora, odakle odbeže bol, tuga i uzdisanje, svaki greh što su učinili greću ili delom ili mišlju, ti kao blagi čovekoljubi Bog proprosti, jer nema čoveka da živi, a da ne greši, ti si jedini bez greha, pravda je tvoja pravda večna i reč je tvoja istina, jer si ti vaskrsenje i život i pokoj, osnovni slugu tvojih, vojnika i vojskovođa, koji živote svoje položiše, braneći veru i otadžbinu našu i svih nevino postradalih braća i sestara naših, Hriste Bože naš, i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i sve svetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Mudro. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vladi posvjati, blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje majke, sveti slavni svehvalnih apostola, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, neka duše od nas predstavljeni slugu svojih, vojnika i vojskovođa, koji živote svoje položiše, braneći veru i otadžbinu našu
i svih nevino postradali braći se stara naših, u naseljima pravednih nastani, u naručju Avramom pokoji i sa pravednima prebroji, a nas pomilje spase kao blagi čoveko ljubi. Odaš, Gospodi, uskom čina potvori i Gospodi se svoju pamijat. U svojoj prigodnoj besedi preosvećeni episkop Stefan je rekao: Kada su Gospoda pitali za dela koje je činio pre 2000 godina u Jerusalimu, on je negdje rekao: sve novo tvorim i sve novo delam. U istoriji našega naroda i naše crkve mi imamo ovako jedan veliki hram kao danas, kako i ovako izgleda kao što vidimo svi, i u njemu posle 500 godina ovdje smo se zajedno okupili da pomenemo, da pomolimo se za sve one koji su tada u to vrijeme branili grad Beograd, branili svoju veru, branili crkvu svoju, branili svoju državu, sve svoje sveto što su imali. Nema veće stvari nego da se u ovoj velikoj svetinji pomolimo za te ljude. Mi se molimo za njih upravo da bi se, zato što želimo da gledamo u budućnost i želimo da našem potomstvu ostavimo ono što je sveto. Nema potomstva i nema budućnosti bez molitve. Danas je molitva služena u crkvama pošto je veliki praznik Velike Gospodine i proslavljan je Gospod, a onda smo i pomenuli sve naše, one koji su postradali i one koji su ispunili evanđelje po kome mi, srpski narod, živimo. Neka da Bog da današnja molitva bude vaskrsla, da vaskrsne duša naša, da vaskrsne duša uopšte hrišćanska, jer grad Beograd su branili svi hrišćani, svih vjera i konfesija, zajedno boreći se od onoga što je bilo veliko zlo toga vremena. Danas imamo velika zla ovoga vremena, neki novi svijet, neka nova ludila, ako mogu tako da kažem, ali verujemo samo kada sa crkvom, sa veronaukom, zajedno mi svi ovdje, gradski oci, mi hram Svetoga Save, crkva, država, zajedno se molimo, onda je naša budućnost svetla i ona je Bogom blagoslovena i onda smo mi onaj izabrani narod, kao što je nekada bio jevrejski narod u istoriji Staroga Zaveta, a kao što je hrišćanski narod u istoriji Novoga Zaveta. Ima smisla ovo činiti, moliti se zajedno i Gospod će nas blagosloviti i ja verujem da će Evropa ponovo biti hrišćanska, a sudbina je takva da mi mali narodi učimo tu hrišćansku Evropu da se vrati sebi. Neka ste Bogom blagosloveni, neka svi od nas, svako ima nekoga svoga pretka koji je ovdje stradao, danas se ti preci raduju jer vide da su njihovi potomci na pravome putu. Živjeli nam mlaga je ljeta. Pored mnoštva vernog naroda, parastosu su prisustvovali predstavnici grada Beograda, visoki državni zvaničnici i predstavnici drugih verskih zajednica.